3D televizori nisu novost na tržištu, ali porast njihove prodaje koči nekoliko faktora. Težina naočara, mali ugao gledanja, potreba da soba bude zamračena i tako dalje. Zato je kompanija LG 12. aprila u Vili Maska okupila novinare da bi im predstavila nove modele 3D televizora koji imaju dramatično bolje performanse nego prethodni modeli. Nova Cinema 3D tehnologija posjeduje FPR tehnologiju koja je zaštitni znak LG-a. Naime, ti televizori imaju zaštitni sloj ispred ekrana, zaštitni sloj polarizovanog filma, koji u kombinaciji sa LG naočarima Cinema 3D daje sliku koja se kreira u oku. Nova tehnologija je dosta naprednija u odnosu na staru shutter glass tehnologiju. Nema zamućenosti slike i nema pojave treperenja, tako da kod gledalca se ne javlja osjećaj glavobolje ili nesvesti. Ranije su naočare bile dosta teške, ove današnje naočare su samo 16 grama teške, nemaju nikakve kablove, nemaju nikakve napajanje. Ovi televizori posjeduju mnogo širi ugao gledanja, tako da mogu mnogo više ljudi da sedi ispred TV-a i da gleda film, znači nije namijenjen samo jednoj osobi. Znači vi možete gledati skoro do 170 stepeni sa strane, isto ćete imati utisak 3D-a kao da gledate TV ispred. Nova generacija 3D televizora postaće dostupna kupcima krajem aprila ili početkom maja, a cena će biti daleko pristupačnija nego što je do sada bio slučaj. Uređaji su planirani da prodaja počne krajem aprila, početkom maja. Imamo 4 serije televizora koji počinju sa LW. To su 6.500, 5.500, 6.700 i 4.500. Planirana cena, mogu vam dati jedan primjer, model 42 LW 5.500 je planirana da bude ispod 1.000 eura, što je jako veliki napredak u odnosu na ranije cene 3D televizora. Na kraju moramo reći da je ova tehnologija mnogo podesnija i omogućava gotovo nesmetano uživanje u 3D programu.